Posle Beograda i Novog Sada, Ministarstvo poljoprivrede nastavilo je sa predstavljanjem nacrta strategije poljoprivrede i ruralnog razvoja Srbije od 2014. do 2024. godine. Ministar poljoprivrede dr. Dragan Glamočić nacrt strategije predstavio je poljoprivrednicima i stručnoj javnosti Čačka. Ministar Glamočić je na prezentaciji rekao da Srbija u poljoprivredi mora ulagati u kadrove i povećati produktivnost gazdinstava. Da bi ova strategija mogla da zaživi, Srbija mora ulagati u kadrove, usvajati nova znanja i tehnologije. Srbija ima 250.000 registrovanih gazdinstava niske produktivnosti i to treba promeniti, istakao je ministar Glamočić. Strategija koju smo danas predstavili u Čačku predstavlja, da kažemo, našim poljoprivrednim proizvođačima i svim onim koji su se bave poljoprivredom smernice šta će se dešavati s poljoprivredom Srbije u narednih 10 godina, koje su to sve smernice i promjene u agrarnoj politici, šta to treba sve institucije koje su prisutne u poljoprivredi da urade u narednih 10 godina da se prilagode. Ono što je velika novina, ona predstavlja okvir budžetske podrške u narednom periodu. Znači tačno šta će se kretati sa budžetom, sa našim pristupanjem Evropskoj uniji, koliko će povećanje budžeta se dešavati pogotovo u toj finalnoj fazi pred sam pristup Evropskoj uniji. Naravno da ova strategija ne može da reši sve probleme u poljoprivredi, ona nije spisak onoga što naši poljoprivrednici očekuju, da će ona tačno reći odgovor na pitanje šta, kako i gde proizvoditi, ali tačno će im doneti sve okvire i tačno će rešiti kako će se zakon i primenjivati njihova ići, tako da neće biti ostavljeno, da kažemo, svima onima koji budu naredni dolaziti na vlast, na milost, nemilost, da vrše promenu agrarnoj politici, nego kad to vlada usvoji, svi će se morati pridržavati te strategije. Ministar Dragan Glamočić je najavio da će u narednih mjesec ili dva biti doneti svi potrebni pravilnici za raspodele subvencija, goriva i ostalog repromaterijala. On je rekao da moramo da nastavimo sa sprovođenjem reformi u svim drugim oblastima, moramo se još snažnije boriti protiv korupcije i stalno raditi na stvaranju ambijenta za privlačenje stranih investicija. Jedino tako reformisano i stabilno društvo može da se takmiči sa nadolazećom konkurencijom koja nas očekuje, kako na evropskom, tako i na svetskom tržištu, zaključio je ministar Glamočić.